Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Treća godina javnog djelovanja, svezak peti, dio drugi, 57. poglavlje. Četvrtak uoči Pashe, prvi dio. Tek je cik zore, ali se ljudi već natječu s pticama koje se razmahuju s prvim letovima i s prvim poslovima i pjesmama dana. Getsemanska kuća budi se polako, polako i pretečena je od učitelja koji se već vraća od molitve što ju je obavio u prvom svjetlu zore, ako se možda ne vraća nakon čitave noći provedene u molitvi. Budi se polako obližnji galilejski logor na visoravni Maslinske gore, a dozivanja i povici prolaze mirnim zrakom, oslabljeni zbog udaljenosti, ali dovoljno jasni te se može razumjeti da se pobožni hodočasnici što su ondje skupljeni spremaju na nastavljanje vazmenih obreda koje su sinoć prekinuli. Budi se grad dolje u nizini, započinjući s bukom koja ga u ove dane prenatrpanosti ispunja srevanjem magarčića vrtlara i prodavača jaganjaca koji se tiskaju k vratima da uđu, i s tako dirljivim plačem stotina jančića koji na kolima, na samarima, na štapovima i na leđima idu k svome tragičnom udesu i zovu majku plačući zbog njezine udaljenosti, ne znajući da bi morali oplakivati život koji je tako rano stigao k svršetku. Zatim buka u Jeruzalemu raste od odjekivanja koraka po ulicama, zbog dozivanja od terase do terase i od ovih na ulicu i obratno. I buka dopire sve do mirne kotline Getsemanija, poput šuma morskog vala, prigušena zbog udaljenosti. Prva zraka sunca udara poput sablje ravno u jednu dragocjenu kupolu hrama, i svu je upaljuje kao da je ona sunce što je sašlo na zemlju, maleno sunce položeno na sjajno bijelo podnožje, ali tako lijepo, makar i u svojoj sićušnosti. Učenici i učenice gledaju zadivljeni onu zlatnu točku. To je kuća Gospodinova, to je hram. Treba vidjeti njihove poglede dok ga netremice gledaju, da bi čovjek shvatio što je to mjesto značilo za Izraelce. Čini se da kroz crvenkasti sjaj zlata upaljena od sunca vide sjevanje presvetoga Božjega lica, klanjanje i ljubav prema domovini. Sveti ponos što su Hebreji očitiji su u tim pogledima nego kad bi usta govorila. Porfirej, koja već toliko godina nije bila u Jeruzalemu, čak su suze od ganuća u očima, dok nesvjesno stišće mišicu svoga čovjeka, koji joj ne znam što pokazuje rukom i malko se naslanja na njega, slična vjerenici zaljubljenoj u zaručnika, koja mu se divi, koja je sretna što je on poučava. Dotle ostale žene govore tiho, jedva s riječima od jednog sloga, da bi upitale jedna drugu što treba učiniti kroz dan, a Anastazika još neiskusna i ponešto smetena, drži se malo podalje, zadubena u svoje misli. Marija, koja je razgovarala sa Marcijamom, opazi je i pođe k njoj i obujmi je jednom rukom oko struka. Osjećaš se malko sama, kćeri moja? No, danas će ići bolje. Vidiš li, moj sin naređuje apostolima da pođu kućama učenica, javiti im neka se skupe i neka ga popodne čekaju u Ivaninoj kući. Sigurno hoće da govori nama, upravo nama, ženama, a sigurno ti je već prethodno dao majku. Dobra je, znadeš je. Poznajem je otkako sam bila u hramu. Već je bila majka za najmanje među djevicama. I razumjet će tvoje srce, jer je i ona mnogo plakala.
Moj sin ju je izliječio prošle godine od smrtne melankonije koja ju je bila obuzela nakon smrti dvojice njezinih sinova. Toliko ti kažem da znaš tko je ona koja će te od sada unaprijed ljubiti i koju ćeš ti ljubiti. Ali kao što sam prošle godine kazala Šimunu Petru koji je dobivao Marcijama za sina, sada kažem tebi, neka ti ta ljubav ne oslabi odlučnost srca da služi Isusu. Jer kad bi se to dogodilo, dar bi ti Boži bio pogubniji od gube, jer bi u tebi ugasio dobru volju, koja će ti jednog dana dati posjedovanje kraljevstva. Ne boj se, majko, koliko stoji do mene, od te ću ljubavi učiniti plamen da sve više raspaljujem samu sebe u službi spasiteljevoj. Neću u njoj otežati sebe, niti ću otežati Elizu, nego ćemo da pače, podupirući se i potičući se u svetom natjecanju, s pomoću gospodinovom letjeti njegovim putem. Dok one razgovaraju, iz galilejskog logora, iz grada, iz kuća razasutih po obroncima i iz zaselaka, ili neka bude se oca što je jedva izvan grada, jednim od dvaju putova što iz Jeruzalema idu u Betaniju, i da potanko odredimo, duljim putem kojim Isus rijetko ide, stižu učenici stari i skorašnji, a posljednji stižu Filip s obitelji, Toma sam, Bartolomej sa ženom. Gdje su Alfejevi sinovi, Šimun i Matej? Pita Toma koji ih ne vidi. Pošli su naprijed, dva posljednja u Betaniju da obavijeste sestre, neka popodne budu u Ivaninoj kući. Prva dvojica, k njoj i k Analiji da im kažu da ću popodne biti kod Ivane. O trećem času ćemo se naći kod Zlatnih vrata. Međutim, idimo dati milodar prosjacima i gubavcima. Neka Bartolomej pođe s Andrijom naprijed da kupe hrane za njih. Mi ćemo ići za njima polagano i zaustaviti se kod predgrađa Ofel, kraj vrata, da onda pođemo k siromašnim gubavcima. Zar svi? Kažu nekoji malo oduševljeni. Svi i sve. Ove godine ujedinjuje nas Pasha kako nikada nije bilo moguće. Učinimo zajedno ono što će biti buduće dužnosti muškaraca i žena koji će raditi u moje ime. Evo Jude Šimunova koji dolazi žurno. To mi je drago jer hoću da i on bude s nama. Doista Juda dolazi zadihan. U zakašnjenju, učitelju, krivnja moje majke. Došla je protivno običaju i onome što sam joj bio rekao. Našao sam je sinoć kod jednog prijatelja naše kuće. Jutros me zadržava u pričanju, htjela je doći sa mnom, ali nisam htio. Zašto? Zar možda Marija Šimunova ne zaslužuje biti ondje gdje si ti? Dapače, zaslužuje mnogo više nego ti. Zato idi trkom po nju i pridruži nam se kod hrama, na Zlatnim vratima. Juda otiđe neprigovarajući. Isus kreće s prijeda s apostolima i učenicima, žene s Marijom u sredini iza muškaraca.